Poštovani gledalci, pratite centralne vesti televizije Viminacijum za ponedeljak 21. novembar. Ja sam Ivona Bročeta. Održan okrugli sto i ja želim da učestvujem. Obeležen Svetski dan deteta. Vreme sutra pretežno sunčano i vetrovito. Tokom vikenda u prostorijama osnovne škole Kralj Aleksandar I održan je okrugli sto pod nazivom I ja želim da učestvujem, koji realizuje udruženje Veritas u partnerstvu sa ovom ustanovom, a pod pokroviteljstvom Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Republike Srbije. Udruženje Veritas u partnerstvu sa osnovnom školom Kralj Aleksandar I realizuje projekat pod nazivom I ja želim da učestvujem sa ciljem uključivanja osoba sa invaliditetom u život lokalne zajednice putem realizacije sportsko-rekreativnih aktivnosti. Kreiranje programa rada usklađuje se sa individualnim sposobnostima, mogućnostima i željama korisnika projekta, ali i sa godišnjim planom i programom sportskih dešavanja. Prema rečima Jasmine Turudić, predsjednika udruženja Veritas, u aktivnostima se insistira na kontaktu 1:1, što omogućava da učenik doživi dete sa smetnjama u razvoju na pravi način, da može da ga razume i shvati šta i kako on ili ona osjeća i iskazuje. Želja i namera je da se podigne nivo razumevanja dece bez invaliditeta za njihove vršnjake koji ih imaju. Zakon o sprečavanju diskriminacije osoba sa invaliditetom u članu 37 kaže da je potrebno obezbediti ravnopravno učešće osoba sa invaliditetom u sportskom životu i lokalnoj zajednici. Usled barijera koje postoje, od fizičkih i materijalnih pa sve do komunikacijskih, sa jedne strane prečesto dolazi do izolovanosti, usamljenosti i veoma niske participacije osoba sa invaliditetom u društvenom životu, a sa druge strane do stvaranja predrasuda. U lokalnom istraživanju koje je udruženje sprovelo među decom školskog uzrasta, 75% ispitanika nije imalo neposredni kontakt sa osobama sa invaliditetom, ali ohrabruje činjenica da je isti procenat ove populacije spreman da učestvuju u aktivnostima koje se organizuju zajednički sa ovim osobama. Sprovođenjem kontinuiranih inkluzivnih programa koji su primereni osobama sa invaliditetom u grupi sa neinvalidnim osobama stvaraju se uslovi za pozitivno iskustvo i podizanje kapaciteta kod obe grupe, a sport pored uticaja na telesni razvoj razvija zajedništvo, hrabri i pomaže u razvijanju uverenosti u lične sposobnosti. Na devetoj izložbi suvenira i turističkih publikacija Leskovac 2016 u kategoriji za najbolji turistički plakat u posljednje dve godine prvu nagradu osvojio je plakat za ovogodišnje 53. Ljubičevske konjičke igre. Na izložbi je učestvovalo preko 50 turističkih organizacija iz Srbije, Bugarske i Bosne i Hercegovine. Biblioteka Srboljub Mitić obeležila je 20. novembar Svetski dan deteta koji je osmišljen da promoviše međusobnu interakciju i razumevanje među decom. Ovaj dan se obeležava i da bi se skrenula pažnja javnosti na obaveze društva prema deci, kao i na aktuelne probleme sa kojima se deca suočavaju, a jedan od njih je i pristup knjizi kao izvoru znanja. Zato bibliotekari ove ustanove veliku pažnju posvećuju deci, jer družeći se sa knjigom, deca u biblioteci stiču nova znanja, a iz svake generacije izdvaju se dosta onih koji se od nje kasnije ne razdvajaju. U okviru obeležavanja Međunarodnog dana deteta, biblioteku Srboljub Mitić posjetila su deca iz predškolske ustanove 14. oktobar, kao i učenici nižih razreda osnovne škole Moša Pijade iz Malog Crnića. Dok su predškolci razgledali slikovnice i upoznavali se sa dečijim knjižnim fondom, učenici od prvog do četvrtog razreda tajnim glasanjem su birali najlepšu i najdražu dečiju knjigu i izabrali romane Devojčica sa šestog meseca, Mač u kamenu i Mali princ.
Do kraja novembra u Smederevu će biti realizovan međunarodni ekološki projekat Parlament riba, koji se bavi zaštitom životne sredine i čiji je cilj sprečavanje zagađenja reka i mora. Realizacija projekta počela je trodnevnim edukativno-kreativnim i pozorišnim radionicama o očuvanju životne sredine, na kojima učestvuju učenici 4. razreda osnovne škole dr. Jovan Svić, nakon čega slede izložbe i priredbe. U Domu kulture u Žagubici održana je promocija knjige Živorada Tomića pod nazivom Antologija vlaške lirike i epike. Pogledajmo prilog koji su nam posledile kolege iz televizije Homolje. Promocija knjige Antologija vlaške lirike i epike autora Živorada Tomića održana je u Domu kulture u Žagubici. Izdanja ove vrste predstavljaju ne samo način očuvanja narodne baštine i tradicije, već doprinose i izgrađivanju kulturnog i ukupnog identiteta jednog naroda. Autor ove knjige se prikupljenjem vlaških pesama i narodnih umotvorina bavi dugi niz godina, u planu su izdanje drugih zabeleženih oblika narodne književnosti sa područja istočne Srbije, a ovo je njegova prva knjiga. Ona je podeljena na dva dela. Sadrži deo lirskih pesama i deo epskih pesama, u okviru kojih sam stavio i mitološke i obredne pesme koje su jako popularne kod Vlaha. Vi zapravo niste se kupili samo pesme od 1982. od kada ste, kako ste rekli, počeli da se bavite ovakvim načinom, slobodno možemo reći, istraživanja, već i sve ostale vidove književnog izražavanja i u planu je i upravo, u planu su i takve izdanja, tako? Nadam se da ću sljedeće godine izdati jednu knjigu umotvorina na specifičan način. Šta možemo reći o samom značaju ove knjige i cilju njenog nastanka? Značaj ove knjige je da se taj jezik sačuva, da se sakupe sve reči, a sve reči uglavnom su u pesmama, pričama, jer je to taj narod, naši narodi, naši preci su koristili od davnina. Ako se dozvoli da jezik umire, što je sad prisutno u svim i većinskim jezicima, da su oberučke prihvaćene tuđice i razno razne, a postoje prave reči, iskonske reči u svakom narodu, onda je to ovaj način i ovakav rad pravi poduhvat. O samom značaju knjige govorio je i gospodin Radiša Dragojević, predsjednik Nacionalnog saveta Vlaha Srbije. Nacionalni savet Vlaha Srbije podržava svaki napor ove vrste koji ima za cilj da očuva to što nas čini posebnim, specifičnim, po čemu se mi prepoznajemo kao nacionalna manjina, a to su pre svega naš jezik, odnosno naš govor. Naš materni jezik je vlaški jezik i ono što je naša kultura koja je zaista sadržajna, specifična i prepoznatljiva i u van granica naše Republike Srbije. Ovo je značajan korak na tom planu koji je autor Živorad Tomić učinio i za svaku je pohvalu, a verujem da je to početak onoga što su dalje istraživanja. Mi dosta napora sada ulažemo da pripomognemo izdavačkoj delatnosti koja govori o nama, ali isto tako i koja se bavi sličnim aktivnostima kao što je Tomić što radi u drugim sredinama. Imamo već knjige koje su sa vlaškim pričama, bajkama, sa vlaškim basnama, sa pesmama koje postoje i to je samo deo onoga što mi imamo u bogatoj riznici. Predstavljanje ovog književnog izdanja upotpunili su članovi udruženja Frulaša i etnomuzičara Flujer iz Osanice i Boban Trajilović, gajdaš iz Kučeva, izvođenjem pesama navedenih u knjizi. Promociji su prisustvovali predstavnici lokalne samouprave i obrazovnih ustanova sa područja opštine Žagubica, direktori javnih preduzeća, direktor muzeja u Žagubici i zainteresovana javnost. Pokrovitelji ovog kulturnog događaja su opština Žagubica, udruženje Frulaša i etnomuzičara Flujer iz Osanice i kulturno-prosvetni centar Jovan Šerbanović iz Žagubice. U okviru novembarskih dana kulture od danas pa sve do kraja sedmice mališani u vrtiću Majski cvet u Kostolcu imaće prilike da uživaju u projekcijama crtanih filmova. Ovaj program pripremio je Centar za kulturu u Kostolcu.
Od 25. do 30. novembra u Požarevcu će biti održana 9. smotra dramskih amatera Podunavlja i Pomoravlja Živka Matić. U zvaničnoj konkurenciji ove godine naći će se predstave koje izvode amaterska pozorišta iz Malog Crnića, Boževca, Krnjeva, Starog Sela i Petrovca na Mlavi. Zbog radova na rekonstrukciji niskonaponske mreže utorak 22. novembra u periodu od 9 do 14 sati bez električne energije ostaće potrošači u ulici Bože Dimitrijevića kod Novog groblja i Kapetan Mišinoj ulici. Zbog radova javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacije u Kostolcu utorak 22. novembra u periodu od 12 do 15 sati bez vode će ostati potrošači ulicama Đura Jakšića i Nikole Graonića, drugi deo. Iste ulice bez vode će biti i u srijedu 23. novembra i to u periodu od 8 do 15 sati. Zbog radova na dalekovodu u utorak 22. novembra u periodu od 9 do 15 sati bez električne energije ostaće potrošači u naselju Ponikve, dok će zbog radova na trafostanici u sredu 23. novembra u periodu od 9 do 16 sati bez električne energije ostati potrošači u naselju Krivač. Fudbalski klub Basarac iz Mišljenovca posle 15 kola odigranih u jesenjem delu šampionata Zonske lige Dunav Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije obezbedio je prvo mesto. Klub je zabeležio 10 pobjeda, 3 remija i samo 2 poraza. Sutra će biti pretežno sunčano vrijeme sa temperaturom iznad prosjeka za ovo doba godine. Jutarnja temperatura bit će 4 stepena, a maksimalna dnevna 11. Još sutra će duvati jak jugoistočni vetar koji će tokom noći biti u slabljenju. Poštovani gledalci, bile su ovo centralne vesti televizije Viminacijum. Pratite i dalje naš program. Prijatan dan!